Jesmo li spremni za nezaboravno ljeto u Busovači? Treći međunarodni festival kulture Busovača 2023. Od 9. do 16. augusta kolovoza na otvorenom u Amfiteatru Busovača. 9.8. od 20:30 svečano otvorenje festivala. Od 21:00 premijera predstave Vrli novi svijet u produkciji Amfiteatra After uz AM Band. 11.8. program za djecu i mališane. Od 19:00 balonđija, plesne zabave, klaun, a od 20:00 sinhronizovani crtić na otvorenom, nevjerovatni Maksim. 12.8. svjetski dan mladih, cjelodnevni teatarski program, dnevne predstave u kinu Teatar Busovača, a večernje u Amfiteatru na otvorenom, DJ Dino After Party. 13.8. najgledani bosansko-hercegovački film U kaćunima na otvorenom, Amanet od 20:00, razgovor sa ekipom filma. 14.8. plesno veče uz Shadows Zenica, brza škola plesa i zaplešimo od 20:00 u Amfiteatru na otvorenom u Busovači. 15.8. hit komedija Rugantino Teatra Zagreb, slučajni susret u seks shopu od 20:30. Poslije predstave se družimo uz cover art na nezaboravnom afteru. 16.8. veliki koncert grupe Divan Hana, gradski park Busovača od 20:30. Osjeti kulturu.